Artiljerijsko odeljenje grupe odvažnih uništava položaje oružanih snaga Ukrajine uz pomoć vučenih artiljerijskih oruđa MSTB kalibra 152 mm. Posade napadaju minobacačke baterije, sisteme PVO, komandna mesta i dugotrajna vatrena mesta. Navođenje artiljerije na cilj i prilagođavanje vatre vrši izviđačke grupe koje koriste bespilotne letelice. U Ugledaru borci jedinice Viking metodično uništavaju neprijateljske vatrene položaje. Grad je pretvoren u tvrđavu. Svaka zgrada je tvrđava. Ukrajinski militant je nemara za lokalno stanovništvo i infrastrukturu. Wagner je vatrenim talasom napao položaj oružanih snaga Ukrajine u Bahmutu, prenose ukrajinski izvori. Ukrajinski vojnici izveštavaju da ruske trupe aktivno koriste taktiku vatrenog talasa da probiju odbranu oružanih snaga Ukrajine. Ukrajinski položaj lete u vazduhu.